Mladen Ivanić, rođen u Sanskom mostu 16. septembra 1958. godine. Kao dijete je sa roditeljima doselio u Banja Luku, gdje je završio osnovnu školu, gimnaziju i diplomirao na ekonomskom fakultetu. Ipak rodnog mjesta u kojem je bio đak prvak nikada se nije odrekao. I kada je mnogo kasnije stigao na važne funkcije, posle susreta sa najvišim svjetskim funkcionerima, opet se vraćao prvim sugrađanima da im pomogne. To čini i danas kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske. Škola mu je išla kao od šale. U školi, ali onoj najvišoj, i na kraju je izgradio karijeru kao univerzitetski profesor. Ipak škola mu ni kao učeniku, ni kao profesoru nije bila dovoljna. Uz Crveni krst, izviđače, radne akcije, najbolji đak, vlasnik udarničke značke i osnivač prvog disko kluba u Banjalučkoj gimnaziji, brzo je izabran za lidera omladinske organizacije. Tamo je pokazao svoje prvo političko umijeće i od tada do danas ostaje lider. Uzorni Titov omladinac, doktor nauka sa 25 godina, najmlađi prijeratni član predsjedništva Bosne i Hercegovine na prijedlog omladine i najmlađi funkcioner u SFRJ, profesor političke ekonomije, osnivač Srpskog intelektualnog foruma. Punih 16 godina na visokim političkim funkcijama kao lider stranke koja nikada zvanično nije pobjedila na izborima. Ipak Partija demokratskog progresa s njim na čelu od osnivanja 1999. godine postala je nezaobilazan faktor na političkoj sceni i tu ostala. Jedan je od rijetkih političara koji se sa novinarima odlično razumije, a privukao ih je na svoju stranu baš time što je bogatu ekonomsku i političku karijeru počeo upravo kao novinar. Kada je završio fakultet, do tada student honorarac Radija Banja Luka, tamo se zadržao 4 godine i kažu bio odličan. Inostranstvo je njegova druga kuća. Od studentskih razmjena u Austriji i Njemačkoj, postdiplomskih studija u Mannheimu i Glasgowu i danas je vani više nego kod kuće. Kao predsjednik vlade Republike Srpske, šef diplomatije Bosne i Hercegovine, delegat i predsjedavajući Doma naroda Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine i danas kao član predsjedništva Bosne i Hercegovine. Izdržao je udare oko navodne prodaje banaka u bescijenje, pobjedio u izmišljenom slučaju Srpskih šuma. Reformisao je poreski sistem Republike Srpske. Prvi je Srbin koji je za božićne praznike unio banjak u zgradu predsjedništva Bosne i Hercegovine u Sarajevu. Sreo se sa mnogim važnim svjetskim ličnostima, bio gost Vladimiru Putinu za vrijeme parade u Moskvi, u Sarajevu dočekao njemačku kancelarku Angelu Merkel i bio domaćin papi Franji, vrhovnom poglavaru Rimokatoličke crkve. Autor je brojnih knjiga, naučnih i stručnih radova, autor i koautor više projekata za potrebe Svjetske banke, UNDP-a i drugih međunarodnih organizacija. Odlično govori engleski i njemački jezik. Ipak, ako njega pitate, od svih uspjeha najponosnije na Vladimira i Jelenu i naravno na brak sa Gordanom. Karizmatičan, strateg, pregovarač, tvrde, igrač na velike golove koji u svakom trenutku zna na kojem dijelu terena treba stajati da lopta dođe. Prvi je partijski lider u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini koji predsjedničku fotelju napušta na vrhuncu karijere. Kaže da je vrijeme za smjenu generacija u politici i da Partiju demokratskog progresa koju je uveo u zajednicu evropskih narodnih stranaka preda u ruke mlađih. Kažu, nije napravio veliku partiju, ali je napravio partiju bez koje se ne može.